U periodu od 20. do 24. maja bit će provedena obavezna preventivna proljetna sistematska deratizacija za objekte javne površine iz nadležnosti grada Visoko, a u skladu sa naredbom Ministarstva zdravstva našeg kantona. Obaveznom preventivnom sistematskom deratizacijom na području grada u skladu sa naredbom će biti obuhvaćene javne zelene površine, registrovane deponije smeća, zgrade gradske uprave sa pripadajućim ispostavama i banjskim površinama, sve javne ustanove u nadležnosti grada. Obaveznu preventivnu proljetnu sistematsku deratizaciju će za grad Visoko izvršiti javna ustanova Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica.